Drago mi je da smo realizirali ovaj projekt, da je on napravljen sredstvima Plinacra, da je taj potez i u skladu sa našim strateškim opredjeljenjem, a to je jačanja sustava i sigurnosti opskrbe plinom, da smo sa tom dvosmjernom komunikacijom omogućili novu kvalitetu i dali smisao uopće projektu LNG terminala na Krku. To je ono što je politički gledano i strateški gledano najvažnije i drago mi je da napreduje i ovaj projekt transportnog sustava između Omišlja i Zlobina. Prema tome, to pokazuje da je Plinacro jedna od naših kompanija koja ima stratešku ulogu i možemo slobodno reći da ste dio nacionalne kritične infrastrukture, a s ovim projektom ste u punom smislu te riječi i dio evropske kritične infrastrukture. To je važno da svi skupa razumijemo kada je sustav energetske sigurnosti tema o kojoj se govori puno i na razini Europske unije. Ministar je kazao da nastojimo u okviru naše strategije energetskog razvoja povući prave poteze, prave investicije koje će našim građanima, našim gospodarskim subjektima u svim, možemo slobodno reći, nepredvidivim scenarijima i okolnostima omogućiti sigurnost, normalan život i normalno poslovanje.